I ove godine Crveni krst Srbije obeležava 8. maj, Svetski dan Crvenog krsta. Temu je opredelila Međunarodna federacija društava Crvenog krsta i Crvenog polumeseca, a to je svuda za svakoga, da li ste znali. Centralni događaj obeležavanja bio je u Beogradu na Trgu Republike. Volonteri Crvenog krsta iz Beograda, Kraljeva, Šida, Velike Plane, Ivanjice, Negotina, Kruševca i Novog Sada prikazali su na 9 punktova delovanje Crvenog krsta u nesrećama, rad na motivaciji dobrovoljnih davalaca krvi, obuku iz prve pomoći, rad službe traženja, program promocije humanih vrednosti, program brige o starima, borbu protiv trgovine ljudima i druge aktivnosti Crvenog krsta Srbije. Crveni krst Srbije je najstarija humanitarna organizacija u zemlji koja ove godine obeležava 141 godinu postojanja i rada u Republici Srbiji. Kroz svoje različite programe pomoći i edukacije, narodne kuhinje, motivacija dobrovoljnih davalaca, obuka iz prve pomoći, pomoć socijalno ugroženom stanovništvu, oporavak dece, pomoć postradalima od poplava, zemljotresa, ekstremnih hladnoća i drugih prirodnih nesreća, briga o starima i druge aktivnosti, Crveni krst Srbije uspeva da dopre do preko 2 miliona ljudi u zemlji. Svoje programe Crveni krst Srbije realizuje zahvaljujući angažovanju 60.000 volontera i 750 zaposlenih. Na globalnom planu Međunarodni pokret Crvenog krsta i Crvenog polumeseca svojim aktivnostima i programima pomoći obuhvati 160 miliona ljudi kroz mrežu od oko 17 miliona volontera i 450.000 zaposlenih.